Vlasnik klinike Medikus osuđen je na 8 godina zatvora, njegov sin Arban Derviši na 7 godina i 3 meseca uz obavezu da plate 10.000, odnosno 2.500 evra. Cokolj Hajdini osuđen je na 3 godine, Abdulja Dulja na 1 godinu, Islan Bitići na 1 godinu uslovno. Sud je utvrdio da bivši generalni sekretar Ministarstva zdravlja Kosova Ilji Recaj nije kriv kao i Driton Ljita. Prema navodima optužnice, na klinici je obavljeno 30 ilegalnih operacija. Siromašni davaoci su na Kosovo dovođeni pod lažnim obećanjem da će za svoje organe dobiti i do 15.000 evra. U mnogim slučajevima obećana isplata nije izvršena. Ta lica su nakon odstranjivanja organa odvođena na aerodrome bez medicinske pratnje i nadzora. Mnogi od njih su kasnije preminuli. Tokom suđenja sudsko veće je saslušalo više od 80 svedoka i održalo više od 100 ročišta. Među njima nije bio i Dick Marty. On je pronašao dokaze koji povezuju kliniku Mediku sa trgovinom organima tokom rata na Kosovu. Ti dokazi su mogli biti veoma bitni za ovo sudsko veće i zato je sudsko veće izrazilo svoje nezadovoljstvo što Dick Marty nije želeo da se pojavi kao svedok i stav Saveta Evrope u vezi njegovog imuniteta je također nezadovoljavajući. Euleksovo tužilaštvo navelo je da su u nekim slučajevima primaoci organa plaćali više od 70.000 evra za bubreg. Iz Euleksa je saopšteno da se za dvojicom osumnjičenih intenzivno traga.